Izgradnja zdravstvene stanice u čačanskom naselju Ljubić očekuje se da bude završena krajem februara naredne godine, a već u maju početak rada, izjavio direktor Doma zdravlja dr. Aleksandar Pajović. Mi očekujemo krajem februara da budu završeni građevinski radovi, a negdje kraj ili u maju mesecu da počne sa radom. Mi ćemo tamo imati gotovo sve službe, kao što ima i ovdje dom zdravlja, znači da krenemo, neće biti možda par patronaža i služba kućnog lečenja koja će biti prebačenu renoviranu zgradu sadašnjeg Ljubića, a sve ostalo će biti. Znači imat ćemo i apoteku i laboratoriju, imat ćemo službu za zdravstvenu zaštitu odraslog stanovništva, školski dispanzer, dečji dispanzer, ginekologiju, stomatologiju i još neke planirane specijalističke službe. Naš dom zdravlja, sećate se, ranije imao internistu i kardiologa, reumatologa, očnog, ušnog, fizijatra. Mi ćemo sada tražiti od Ministarstva zdravlja proširenje delatnosti, šta nam bude odobreno, davat ćemo specijalizacije ili ćemo tražiti i te specijaliste. Dr. Pajović je rekao da Domu zdravlja u Čačku po postojećem kadrovskom planu nedostaje 10 lekara. Odgovarajući na pitanje novinara, da li će nova zdravstvena stanica imati dovoljno zdravstvenih radnika, pre svega lekara? Mi ništa ne činimo ako bismo povlačili postojeći kadar. Mi ćemo se truditi da postojeći kadar ostane ovde, odnosno ili će se pomešati, tako da kažem. Ali imamo srednje kadra dovoljno, malo je problem sa lekarima, ali mi trenutno imamo dosta lekara na specijalizaciji. 12 lekara je Dom zdravlja ima trenutno na specijalizaciji. Kada oni dođu, mislim da ćemo uspeti da se izborimo. Ali tačno je, nama po našem postojećem kadrovskom planu nedostaje 10 lekara. I kako stvari stoje, nije izgledno da će se u budućem periodu to lako rešiti. Dr. Pajović je dodao da će u novoj zdravstvenoj stanici biti formirana služba hitne pomoći sa novim kadrom i novom organizacijom rada. Ta služba radiće na levoj strani Zapadne Morave i bit će uglavnom orijentisana na autoput i ka selima na toj strani, dok će postojeća služba hitne pomoći raditi na području sa desne strane Morave, što znači da će biti efikasnije i s jedne i sa druge strane. Ovaj objekat gradi se na površini od 42,5 ari, a zgrada će se prostirati na nešto manje od 2500 kvadratnih metara. Vrednost investicije koja se finansira iz gradskog budžeta je preko 357 miliona dinara sa PDV-om.